Amerikanci u panici, Ukrajinci se oteli kontroli, nismo im rekli da to urade. Sjedinjene Američke Države ne opremaju niti ohrabruju Ukrajinu da izvodi napade preko svojih granica, saopštio je State Department nakon ukrajinskih napada na vojne aerodrome u Rusiji. Ne opremamo Ukrajinu za napade preko granica, ne ohrabrujemo Ukrajinu da napada preko svojih granica, rekao je potparol State Departmenta Ned Price, preneo je Reuters. Price je dodao da Sjedinjene Američke Države opremaju Ukrajinu onim što im je potrebno za obranu teritorija. Kijev nije izričito preuzeo odgovornost za napade, ali ih je pozdravio. Price je rekao da nema dokaza da je napade izvela Ukrajina. Na aerodrom u Kursku izvršen je napad dronom, usled čega se zapalio rezervat sa naftom. Objavio je jutros gubernator Kurske oblasti u Rusiji Roman Starovoj. Rusko ministarstvo odbrane u ponedjeljak je saopštilo da je Ukrajina pokušala da izvede napad na vojne aerodrome u oblasti Rusije uz pomoć bespilotnih letelica sovjetske proizvodnje. Kako je navedeno, ruska avijacija je uz pomoć PVO oborila ukrajinske dronove koji su leteli na maloj visini.